Stanovnici džehennema bit će ogromne građe. Ogromne građe. U vjerodostojnim hadisima govori se o njihovom izgledu. Zbog čega? Da osjete kaznu maksimalno. Da osjete kaznu maksimalno. Pa se kaže u vjerodostojnom hadisu kod Buhari i kod Muslima od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala. Između plećki nevjernika, plećke, između jedne i druge plećke, bit će razdaljena 3 dana hoda za brzog jahača. Buhari i Muslim izdrži. Između jedne i druge plećke nevjernika bit će 3 dana jahanja. Kaže kod imama Muslima, također od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, kutnjak nevjernik, kutnjak, biće poput brda Uhud. Biće poput brda Uhud. Dug, a kilometar i 14 metara visok. Uhud. Tako je, tako, Uhud. Ako govorimo o njemu. Kaže se u predanjima da će im koža biti debela, 42 podlaktice. Ali kaže Hasan al-Basri, u jednom danu 70.000 puta će im sagorit koža. Kako uzvišeni Allah kaže u suri An-Nisa, inna allazine keferu bi ajatina saufe nuslihim nara kullama nadijat džuluduhum beddelnahum džuluden gajraha li jeduku l'adab. Doista oni koji su poricali naše ajete, naše riječi, naša znamenja, naš nadnaravan govor. Pogledaj kako uzvišen Allah kaže, naš, čiji? Njegov. Ali Allah sebe spominje po veličini, zato što govori o svojim riječima, a njegove riječi su posebne. I imenuje ih ajetima. Ajet je dakle nešto nadnaravno, ajet je nešto nadnaravno, niko ne može s njim da dođe. I nađe se crv na dunjaluku, kojeg je Allah stvorio da mu se smiluje i prkosi Allahu i poriče njegove riječi. Njegov govor, nadnaravni govor. Pa kaže, innal ladine kafaru bi ajatina, oni koji su poricali naše riječi, saufenu slihim nara, uvešćemo ih u vatru. Kullama nadijat džuluduhum, kad god im sagori koža, beddelnahum džuluden gajreha. Zamijenićemo drugom kožom. Zašto? Li jezuku lazer. Da iskuse pravu patnju. Da iskuse pravu kaznu.